Ministar za ravnomjerni regionalni razvoj Edin Džerlek i gradonačelnik Nihat Biševac potpisali su dva ugovora o sufinansiranju projekata od značaja za regionalni rast u regionalnim oblastima i jedinicama lokalnih samouprava. Kabinet ministra Džerleka u okviru programa za podsticanje regionalnog rasta u Republici Srbiji u 2023. godini opredijelio je 10 miliona i 400.000 dinara za nabavku katamarana za čišćenje i održavanje jezera Gazi vode, kao i nešto više od 13,5 miliona dinara za projekat izgradnje prihvatilišta za pse i mačke lutalice u Novom Pazaru. Upravo ono što smo obećali sada ispunjavamo, upravo smo potpisali dva ugovora o sufinansiranju projekata od značaja za naše građane, građane Novog Pazara i šire. Ministarstvo za regionalni razvoj koji predvodim je sufinansiralo projekte u iznosu od 24,5 miliona. Radi se o dva projekta, jedan je iz oblasti ekologije i zaštite životne sredine, drugi iz oblasti bezbednosti naših građana. Dakle, prvi projekat se tiče rešavanja konačno jedne ekološke katastrofe koju imamo na jezeru Gazivode. Kao što znate, velika količina smeća i otpada, kako PVC otpada, kako plastike i drugih materijala se deponuje na tom jezeru. U okviru tog jezera u okruženju cirkuliše nekih 250.000 ljudi i otpad se ne zadržava samo tu, nego ide duž Ibra, do Velike Morave, pa sve do Dunava, tako da nam to ugrožava i stanovništvo, ali i floru i faunu, odnosno zdravlje i biljaka i životinja, i rešili smo da konačno rešimo taj problem. Ja želim da se zahvalim svim udruženjima, organizacijama i univerzitetima koji su ranije godine učestvovali u čišćenju tog jezera, međutim moramo sistemski da pristupimo tom problemu i odlučili smo da sufinansiramo nabavku određene mehanizacije, odnosno katarmana koji će svakodnevno čistiti taj otpad, gde će se taj otpad nakon 7 dana odvoziti u reciklažni centar. Time ćemo pospešiti rad reciklažnog centra i obezvediti neku vrstu ekonomske održivosti. Ukazao je na značaj pravovremenog djelovanja u korist građana i rješavanja dugogodišnjih problema. Drugi projekat, veoma važan za građane Novog Pazara, jeste projekat izgradnje prihvatilišta za pse i mačke lutalice. Kao što znate, imamo ogroman broj pasa lutalica koje ugrožavaju naše građane, prema poslednjim procenama više od 1500 u gradskom jezgru i okolnim naseljima. Mi smo početkom godine imali šokantan slučaj gde su psi lutalice, njih 15-oro, izujedali trudnicu u 9. mesecu trudnoće, i to je ono što više ne možemo da dozvolimo. Povrh toga, ogromna je šteta, dakle i za budžet, ogroman novac se troši na ime štete za ujed pasa, ide preko 20 miliona za 10 godina, to je više od 200 miliona, i taj novac se može uložiti u druge budžetske linije, dakle u regionalni rast i razvoj ovog kraja. Zato smo odlučili da sufinansiramo u većinskom delu izgradnju tog prihvatilišta za pse i mačke. Ono što je jako bitno, da se hvatanje i čuvanje tih pasa lutalica odvija na krajnje human način, u skladu sa svakako zakonskim propisima i međunarodnim i standardima Evropske unije. Dakle, to će svakako pomoći da se smanji broj pasa lutalica, da se smanji broj ujeda, i time ćemo uštediti ogroman novac. Dakle, eto, kao što vidite, svega posle 7 meseci od polaganja zakletve i obnašanja funkcije ministra, u prilici sam i veoma sam srećan zbog toga da realizujem neke projekte koji su značaja za naše građane. Ono oko čega smo takođe govorili jeste i projekat industrijske zone, zašto sam veoma bio zainteresovan, međutim tu još uvijek nisu rešeni imovinsko-pravna pitanja. Sačekat ćemo da to bude rešeno i verujem da je ovo samo početak i da ćemo sledeće godine realizovati još niz projekata od značaja za naše građane. Gradonačelnik Nihat Biševac, zahvalan na vrijednoj pomoći od strane resornog ministarstva, poručio da se nada da je ovo samo početak uspješne saradnje. Sigurno, veoma, danas smo potpisali veoma dva značajna projekta koja se tiču pre svega ekologije, to je sufinanciranje kupovine jednog katamarana na jezeru Gazivode. Znamo da je tu ima veliki problem što tiče otpada, pre svega što tiče plastike i toga, tako da će ovo sigurno doprineti očuvanju jezera i održavanju jezera, ne samo za građane Novog Pazara i okoline. A drugi projekat je nastavak druge faze izgradnje prihvatilišta za pse i mačke lutalice. Znamo da je to isto veliki problem, da je bila ukupna vrednost preko 30 miliona ovog projekta. Mi od ministarstva
ravnomog regionalnog razvoja dobili smo 24 miliona, vrednost ovih projekata je oko 34 miliona, tako da je značajna pomoć za grad Novi Pazar da se realizuju veoma ova dva veoma značajna projekta. Ovom prilikom bi se zahvalio ministru Đerliku na izdvojenim sredstvima za ministarstvo, koja će sigurno puno značiti za buduću realizaciju ovih projekata, a realizaciju je upravo i ova dva projekata će raditi razvojna agencija Sandžaka SEDA, tako da u ovoj godini očekujemo i realizaciju oba ova projekta. Ministar Edin Đerlek svoju posjetu Sandžaku nastavlja u Sjenici, gdje će sutra također biti potpisani ugovori za dva važna projekta.